Pozdrav, u današnjoj temi govorit ću nešto najopštije o sistemu za elektronsko ratovanje Krasuha 4. 1RL257 ili Krasuha 4 je mobilni sistem za elektronsko ratovanje ruske proizvodnje koje je dizajnirala i proizvela kompanija Bryansk Electromechanical Plant. Namenjena je da neutrališe špijunske satelite koje lete niskom orbitom, zemaljske radare i vazdušne radare tipa AVAX na dometu između 150 i 300 km. Sistem je takođe u stanju da nanese štetu neprijateljskim EV, odnosno Electronic Warfare sistemima i komunikacijama. U novembru 2013. godine Rusko ministarstvo odbrane primilo je prvi sistem za elektronsko ratovanje Krasuha 4. Preciznije, Krasuha 4 je opisana kao sredstvo protiv letećih radara poput aviona USAF E-8 Joint Stars ili izviđačkih satelita poput američkog satelita La Crosse i kao sredstvo zaštite protiv bespilotnih letelica. Što se tiče opreme, velika kupola je postavljena na vrh skloništa, postavljenog na zadnjem delu šasije vojnog kamiona dimenzije 8x8. Dve kružne antene su postavljene sa svake strane kupole. Na zadnjem delu kupole postavljen je teleskopski jarbol sa dugom antenom, u putnom položaju kupola se čuva unutar skloništa, u borbenom položaju dva hidrolična stabilizatora su spuštena na zemlju, postavljena sa svake strane skloništa. Vozilo 1RL257 Krasuhe 4 opremljeno je kabinom za posadu spreda i jednim skloništem postavljenim na zadnjem delu šasije kamiona. Kabina može biti opremljena oklopom klase 5A koja pruža balističku zaštitu od 7,62 kalibra. Motor razvija 360 konjskih snaga, kamion može da vozi maksimalnom brzinom od 95 km po času sa maksimalnim dometom od 1000 km. Pokretni sistem za elektronsko ratovanje Krasuha 4 potiskuje špijunske satelite, zemaljske radare i vazdušne sisteme tipa AVAX. Sistem Krasuha 4 deluje tako što stvara moćno ometanje osnovnih radarskih frekvencija i drugih izvora koje emituju radio veze. Prema proizvođaču, Krasuha 4 je u stanju da efikasno zaštiti predmete na zemlji od radio-locirajućih nadzornih satelita, zemaljskih radara ili vazduhoplovnih sistema upozorenja i upravljanja. Ometanje izazvano Krasuhom 4 učinit će radio kontrolisane raketne napade neefikasnim, kao što smo imali prilike da vidimo u Siriji protiv američkih Tomahawka i naravno bespilotnih letelica. Sistem je dizajniran da se suprotstavi napadima neprijatelja koje posjeduje napredne tehnologije. Da li će Srbija nabaviti ovakav sistem ili ne, ostaje nam samo da vidimo. Hvala vam na gledanju i prijatno.